Istorijsko odjeljenje Muzeja Istočne Bosne posjeduje veliki broj eksponata koji svjedoče o antifašističkoj tradiciji stanovništva Tuzle i njenog kraja iz perioda 1941-1945. U mnoštvu eksponata koje istorijsko odjeljenje ima vezano za ovaj period nalaze se lični predmeti boraca koji su učestvovali u narodno-oslobodilačkoj borbi. Jedan od tih predmeta pripada istaknutom borcu narodno-oslobodilačkog rata Džemalu Mandžiću, aktivisti narodno-oslobodilačkog pokreta, radi se o kravati. Džemal Mandžić je bio stolarski radnik koji je između dva svjetska rata učestvovao u raznim sekcijama u Radničko-sportskom društvu Sloboda i bio je fudbaler fudbalskog kluba Sloboda. Početkom rata 1941. mobilisan je u domobrane, gdje je po naređenju pokrajinskog komiteta ostao kako bi prikupljao informacije i slao ih na slobodnu partizansku teritoriju. On je u drugoj polovini 1941. godine uhapšen zajedno sa ostalim aktivistima narodno-oslobodilačkog pokreta koji su učestvovali u pripremama i u borbama za oslobođenje zemlje. Inače, njegova kuća bila je jedan od punktova gdje su se sakupljali sav materijal koji je bio neophodan za partizanske jedinice, a radi se dakle o hrani, o vojnom materijalu i svom onom materijalu koji je bio potreban za ratovanje. Za vrijeme socijalističke izgradnje jedna od osnovnih škola u Tuzli nosila je naziv po Džemalu Mandžiću, a danas je tu osnovna škola Pazar.